A Srbija je među prvih 15 zemalja u svetu koje su vazduhoplove uvele u vojno naoružanje i u prvih 5 koje su ga upotrebljavale u ratnim dejstvima. Ove godine srpsko vojno vazduhoplovstvo obeležava 105 godina postojanja. 24. decembra 1912. godine načelnik glavnog generalštaba Vojvode Radomir Putnik doneo je rešenje kojim je osnovana vazduhoplovna komanda srpske vojske, a za njeno sedište određen je Niš. Pogledajmo istorijet vazduhoplovstva. Na svom početku srpska avijacija raspolagala sa 4 aviona francuske proizvodnje koji su tokom balkanskih ratova obavljali izviđačke zadatke. Među prvim pilotima bili su ljudi koji su kasnije obeležili istoriju Srbije i Jugoslavije u više oblasti. Jedan od najpoznatijih je Tadija Sondermajer, koji će kasnije biti osnivač prve civilne vazduhoplovne kompanije kod nas u Jugoslaviji. Zatim tu je Aleksandar De Rocco, kasnije poznati stručnjak iz više naučnih oblasti. Zatim je tu pilot Mihajlo Petrović, svakako jedan od naših prvih pilota i, nažalost, prva žrtva u istoriji avijacije, pilot koji je stradao tokom balkanskih ratova. 6. aprila 1941. godine nemačkim bombarderima herojski su se suprotstavila 42 lovca 6. lovačkog puka. Nemci su priznali da su u borbama oko Beograda za 2 dana izgubili 40 aviona. 1943. godine nastaje vazduhoplovstvo Narodno-oslobodilačke vojske. Jugoslovensko vazduhoplovstvo je u posleratnim godinama brojalo oko 700 aviona. Sukob sa Staljinom 1948. odražava se i na avijaciju. Novi saveznik socijalističkoj Jugoslaviji postaje Amerika. Stižu prvi klipni, a potom i savremeni mlazni avioni iz Sjedinjenih Država i Velike Britanije. 1957. godine sa poboljšanjem odnosa Jugoslavije i Sovjetskog saveza i dolaskom Hruščova u Beograd dolazi do razvijanja vojnih odnosa, vojno-tehničkih odnosa sa Sovjetskim savezom koji su rezultirali 1962. godine, 14. septembra 1962. godine dolaskom aviona MiG-21. Kroz Jugoslovensko ratno vazduhoplovstvo je prošlo ukupno 261 avion MiG-21. Jugoslovenski konstruktori uspevaju da 60. godina naprave prvi domaći mlazni avion Galeb, zatim Jastreb. Mi smo prodali ukupno 165, mogo bi reći, svih mogućih verzija Galeba. Mi smo zarađivali oko 1,5 milijardi dolara na školovanju ovih oficira i na prodaji vojnog materijala Libiji, Zambiji, Iraku. Prvi domaći avion koji je leteo nadzvučnom brzinom je Orao, proizveden u mostarskoj fabrici Soko 1974. godine. Mnogo toga što se decenijama gradilo nestaje u vihoru nacionalnih sukoba od 1991. U NATO agresiji 1999. godine RV i PVO je prvi stub odbrane zemlje. Iako tehnički inferiorno, obara avione F-117 i F-16. Piloti su poletjeli na avionima dramatično nižih performansi u odnosu na protivničke. Poginuo je 41 pripadnik RV i PVO. Uništeno je 73% vazduhoplovne infrastrukture. Poslednja decenija je u znaku borbe za opstanak vazduhoplovstva, koji se više ne dovodi u pitanje nabavkom MiG-29 iz Rusije. U drugom veku postojanja srpsko vojno vazduhoplovstvo bogatije je i za žene pilote.